ispuniti elektroprivreda Bosne i Hercegovine i elektroprivreda Herceg Bosne, kada je riječ o pokretanju i izgradnje ovih objekata. Termoelektrana Tuzla od sada je u nadležnosti elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Hidroelektrana Vranduk snage 23 MW dodijeljena elektroprivredi BiH i data su određena zaduženja kada je u pitanju početak i završetak izgradnje. Također elektroprivredi HZHB data je u nadležnost rudnik i termoelektrana Kongora. Vlada je donijela i odluku kojom će zaštititi podizvođače radova. Generalni izvođači radova od sada će se morati pridržavati ovih odluka. Kod ispostavljanja svake izvođačke situacije, odnosno fakture prema investitoru, morati dokazati da su po prethodnoj izvođačkoj situaciji ili fakturi izmirili obaveze prema svojim podizvođačima. Iz Vlade Federacije Bosne i Hercegovine kažu da su većina podizvođača na našim prostorima firme iz Bosne i Hercegovine koje moraju biti zaštićene. Na narednim sjednicama razgovarat će se o još 16 odluka koje se odnose na izgradnju elektroenergetskih objekata u Bosni i Hercegovini.